Najmasovnije kajakaško takmičenje u zemlji, Vidovdanska regata, ove godine neće biti organizovana u uobičajenom terminu. Zbog održavanja Evropskog prvenstva za juniore i seniore na Adi Ciganliji, ljubitelji ovog sporta trke na Zabrežju pratit će 19. juna. Tradicionalna Vidovdanska regata, jedna od najboljih, mogu da kažem možda i najbolja regata što se tiče organizacije i posjećenosti na teritoriji Srbije. Mnogi klubovi voleli su i ta tradicija se nastavila da dolaze ovdje na takmičenje. Naši uslovi, sam prilazak klubu što se tiče parkinga, stigao je i novi ponton. Što se tiče obezbeđenja, imaćemo dva spasioska čamca, imaćemo sudije na cilju iz Kajakaškog saveza Srbije, sudije na startu iz Kajakaškog saveza Srbije, tako da se trudimo da nastavimo tradiciju koja je uvijek bila što se tiče dobre organizacije. Učešće na regati najavilo je više od 20 klubova i oko 500 takmičara iz cele zemlje. Naš klub će izaći sa 60 takmičara. Mogu da se pohvalim da ove godine će sigurno naših 15 dečaka i devojčica izaći po prvi put, znači koji su naučili ove godine da veslaju, izaći će po prvi put da se takmiču, što i nama u stvari jeste cilj. Novitet ovog takmičenja biće maraton trka za najmlađe takmičare, tako da će biti u tom smislu da će se trka biti na 1000 metara, odnosno okretanje 5 krugova, i to će se dešavati ovdje ispred kluba, tako da je to nešto novo, mislim da će biti zanimljivije i najmlađi takmičari će uzeti svoje učešće. Veliku pomoć u organizaciji regate Kajakanu klubu pružila je gradska opština Obrenovac. Moram da naglasim da ono što nas očekuje i što jeste primarna stvar je 38. tradicionalna Vidovdanska regata. Vidovdanska tradicionalna regata ove godine održat će se nedjelju dana ranije zbog Evropskog prvenstva koje se održava i zbog nemogućnosti ostalih takmičara da u tom terminu dođu na takmičenje. A oni koji dođu na Zabrežje vidjet će da je pored starog na vodi novi ponton. Opština Obrenovac izdvojila je sredstva za kupovinu dva ovakva pontona. Adekvatnih, znači, gabarita i svih specijalizovanih potreba kako za Kajakanu klub Zabrežje, njihova takmičenja, njihove trenažne procese, tako i za građane koji će uživati u ovom ovdje prostoru, znači pre svega kad je u pitanju kupanje i sunčanje. Tako da je kompletno zadovoljstvo danas u popodnevnim satima kada možemo da vidimo da se jedan od ta dva pontona koji je već postavljen već uveliko koristi i da je bila opravdana sama potreba za izradom ta dva pontona kao dva nova pontona, i sami možete vidjeti razliku između starih i novih, koliko su uslovno rečeno i stari podavljeni, koliko više nisu praktični i pre svega bezbedni za razliku od ovih novih, i time smo naravno uradili mnogo toga na totalno oživljavanju dodatno ovog ovdje lepog prostora. Drugari, dođite u nedjelju na regatu. 38. Vidovdanska regata u nedjelju 19. juna počinje u 10 časova.